Poštovani slušatelji, dobro vam večer. U nastavku emitiranja na trećem programu možete slušati priča pod naslovom Vitez koji ne postoji iz knjige Naši preci italijanskog pisca Itala Calvina, tema je emisije Dokorica nakon pregleda programa. U ciklusu Glazba i obratno od 22:30 u nizu emisija predstavljamo jedinstveni projekt Češkog radija, koji je ove godine osvojio prestižnu nagradu festivala Pri Italija u kategoriji glazba. Radi se o seriji koja donosi 20 novih naručenih dijela koja koriste činjenicu da se u Češkoj svake prve srijede u mjesecu testiraju zvukovi sirena i upravo su uz te zvukove naručene skladbe izvođene uz izravni radijski prijenos. Dio koncerta ansambla Sevdah Takt Damira Imamovića, ovogodišnjeg dobitnika Song Lines, nagrade za najboljega europskog glazbenika, predstavljamo u emisiji Ebu Etno od 23 sata. U ponoć počinje cijelonoćni glazbeni program Europske radijske unije pod naslovom Euroclassic Nocturno. U prvome dijelu emisije poslušajte među ostalim Čajkovskijeve varijacije na rokoko temu i simfoniju u S-duru Antona Reiche. Drugi dio posvećen koncertu koji je orkestar talijanske Švicarske održao pod vodstvom Fabiana Gabella u Luganu 15. listopada prošle godine. Na rasporedu su skladbe Puccinija, Ravella, Wagnera i Bartoka. Iz trećega dijela izdvajamo simfonijetu Francisa Poulenca i Haydnovu Oluju. U 6 minuta poezije u 6 čitamo poeziju Marka Tomaša. Na današnji dan 1814. rođen je Adolf Sachs, izumitelj saksofona, kojemu posvećujemo emisiju sličice albuma od 6 sati i 6 minuta. Prva svita Per Gint Edvarda Griega i Pavana Gabriela Faurea na programu su jutarnjeg koncertina od 6 sati 35 minuta. Pregled emisija pripremila je Narcisa Tkalčić-Matuzić. Želimo vam ugodne trenutke uz treći program Hrvatskog radija. Hrvatska radiotelevizija. Hrvatski radio, treći program. Do magme, do daske, do kraja, od kona do kona.